Čekaj, ovo sad oni nemaju imena, a što imena ni ne stanu. Ne bi ni stalo. Ajme! Hodi! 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 Hod
Ko mladić, vidi ga. Yeah.
tak, dobiju pa sad ljudi rasti. Pistolice, sranje bih.
Riješi se lopte! Vidi ovo! Vidi drama, je ti zbavu! Ne zna ona hrvatski reći. Bravo! Ubiću neki! Bravo! Bravo! Ajde, ajde Ivane! Još! Bravo! Imaju opcije za se. Ovo zrak rabi jebote, ne znam kako bi zaletelo. Možda se hvatio. Koordinira usred terena. Neća! Neća! A ča delaš, ej? Ajde van, jebemo, mate! Paul Sunac! Ej, pa da skače igrač! Dajte malo! Bliže, bliže! Koji? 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 Koji?
diži, diži! Ajmo Beli malo, dajte malo. Ajmo van!
Na gol! Igrače, na prsa! Javi se! Tamo. Ali ne dali ste mu drugu poziciju da igra, sad je bolje. Ne, ne, ne mulja se tamo. Čuješ, ovo nije ni slika onoga kako su prve dvije utakmice igrali. Ni slika. Opće se ne tečuje, ne bore se, ništa. Su mislili da ovaj, su izgubili 5-0, pa sad ćemo mi lako igrati. Nema tu lako. Da, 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 da
Thank you.
ajmo van, ajmo, krenite malo, ej! Ej, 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 vidi, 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 vidi! Pa, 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 Druga, druga! Ajmo! Gdje to kriče, prijatno! Obraćaj se! Obrati se nazad, bravo! Ajmo, duga, duga! Ajmo, Beli, ajmo, Beli! Gdje je loptu, gdje je loptu? Gdje je loptu? Odmah ne prži! Jebi se sad! Ajde, malo, ajde! Ajmo! Ajmo, stisnite se, ajde! Da, malo van izađite! Pusti je, Felipe! Pusti je! Napred, loptu! Ej, moj sudija, daj me njega kako sudim! Nema s tim plage veze! Ma si u hitu! Osta mi jebemo, mate! Ivan kupi, Ivan kupi! Bravo! Budi! Samo osta mi te ti jebao ga budi! Halo. Samo nabi. Da. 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 Jer ima 8-9 piju. Pa, nemaš nešto sjajno. 1-1 njemu. Da. Halo. Da, čudno. A dobro, ova 50-ica vam je jako nosi naprijed. Bez njega ste... Da se dobije malo. Pa čaj da neki. Neki jaki. Ja ne, balkon. Špis. Da. Ujišnje! Prvu ligu, ja bi tako rekao. Jaki, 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 baš. Baš jaki. Da vi ne znate druga izgova? Ma ne, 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 ne. On je brzije, brzije, ali... Ali... Ču ja snimam, pa ne moram da se vidite, ali naprijed dominira, tako da... Nema neke igre, da, nema neke igre stranice krenica, jedino kad izbiju napred, kad je ovaj 50-ica prihvati, on stvara razliku. Ajde, delam, ajde. Da, kako je, da kaj nam je reći, da napravo. Da, bitu na YouTube. Hvala. Tri puta napravo, dobro, to je dobro. Ivane, pređi, Ivane!
Ja, sehr gut. Ja, der Europäer auf
Osakaj se nekog, nemoj da se nekog! Ajde, ajde! Sramo ga je!
ti jeben! Debilu! Ja debilu da na trenu! Onda daj mikrofon prožvaku, mamu ti jeben! Hey!
Hoćemo sunac! Po strani da pada već. Po strani da pada. Pazi! Ajmo! Igre! Igre! Mnogo me, tijeme! Skini ga! Skini ga! Tako, igraj! Na njega! Na njega! Bravo! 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 Ajmo, ajmo, Beri! Kolej! Kolej si ti igrač, ej! Vidiš šta si ti igrač, konju! A pucu ga glavu! Evo ga, evo ga! Evo ga, pa gledajte malo kako se mlače rukama. Igrač, uzmi! Komore! Komore, di si! Yeah.
Tiraj, on bi to bio stigao. Ajmo Beli, dajte se malo. Ajmo Beli, ajmo. Bravo Petre, evo, dobro. Zrak, Petre, igrača, izaš. Badaj ga, ej! Stisni! Ajmo, ajmo, sada su ajmo. Pali su, igre! Ne napada, Luis. Igre, ciklo! Ajde, tvoj! Ej, pa su ja! Imene, toga sledi, imene, ko spiva! Imene! Toga sredi, ima taj pivo, ajde! Ajde, Beginju, daj malo, daj da pivo, ej! Ja sam ti se pokrivim, da se malo može da se... Ej, pa! Uzmi to! Bravo, majstore! Tako je! Pozicija!
A jebo vas, kroz tri ode. Ej, Ivane, ajde! Čiga je to? Trči palo gore, trči gore! Još malo! Još!
Yeah.
brže. Vlazi! Aha! A mi je, ajmo van, ajmo van!
Hey!
gol!
Govnaru! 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 Cigane! Cigane! Jebe vam, mate vam jebe! Zato igraju, zato! Nička ti materija crna! 50 minut, 51 minut igraju preko!